Radnici tvornice transportnih uređaja Tuzla dali rok vladama da ispune njihove zahtjeve, uvežu im radni staž i pokrenu proizvodnju. Radnici TTU-a produžili rok koji su dali vladi da ispuni njihove zahtjeve. Skoro svakog mjeseca radnici su prijetili, skoro svake posljednje sedmice u mjesecu pomjerali su datum svog ultimatuma, samo iz jednog razloga. Vjerovali su svima koji su obećavali da će proizvodnja uskoro biti pokrenuta, da će fabrika ubrzo biti prodata, da će uskoro ponovo početi da rade. I tako iz mjeseca u mjesec, već šest mjeseci. Danas su primili federalnog ministra za pitanje boraca, ali poučeni ranijim lošim iskustvima nisu mu ukazali povjerenje. Vlada i jedna i druga je počela rješavati problem koji je 20 godina star. Ti ljudi su, dakle, pokrenuti stečajni postupak, ljudi su na birou, primaju određenu naknadu i očekuje se rješavanje tog problema. Ono što mogu reći, radi se na ovom projektu, upravo je danas kantonalni ministar za industriju i energetiku, gospodin Mićanović, na sastanku u elektroprivredi u vladi federacije u cilju rješavanja pokretanja proizvodnje u TTU. Sve do završetka kupoprodajnog dijela između rudnika Mrkog uglja Banović i elektroprivrede Bosne i Hercegovine, fabrika ne radi, radnici su na birou gdje primaju mjesečnu nadoknadu, ali nisu zadovoljni. Kažu već 25 radnika je steklo uslove za penziju, ali to pravo još nisu počeli uživati. Ima ih još 80 koji preko biroa mogu otići u penziju. Velika je to skupina nezbrinutih ljudi kojima strpljenje više nije vrlina. Tako Bukvarec, ministar za boračka pitanja Federacije BiH, trebao bi da ubrza, da pokuša da ubrza ovu statistiku. Ja i dužan je, zato prima platu. I borac, ministar boraca TK, i on prima platu. Svi oni primaju platu. Kako bi se oni osjećali da primaju biroba 330 maraka na određeno vrijeme i kako je vlada nas izvarala od 9. do 11. dana, evo 5. maj, ovdje u 35. mjesec dolazi, oni još nisu ništa poduzeli. Ministar rješenje pitanja radnika TTU-a koje većinom čine demobilisani borci vidi u donošenju zakona o uvezivanju radnog staža. Vjerujem da će se ovaj problem u narednom periodu pokrenuti, pogotovo što smo donijeli posebno odluku da se ide na uvezivanje radnog staža i velikom broju radnika TTU to će itekako pomoći da ostvare pravo na penziju. Radnici su razočarani nezainteresovanošću boračkih udruženja i organizacija za njihove probleme. Kažu da im se do sada niko nije obraćao, a kivni su i na resornog kantonalnog ministra. Nisu na Tuzlanskom kantonu samo borci u TTU. Mi imamo 14.000 na evidenciji kantonalne službe za zapošljavanje. Dakle, o svima njima na određen način treba voditi računa. I sve ono što je definisano zakonom o dopunskim pravima, oni imaju pravo i moja vrata kao resornog ministra su im otvorena. Prema dosadašnjim izjavama stečajne upravnice tvornice Alise Bijedić, odmah po prodaji tvornice koja je procijenjena na 22 miliona maraka, iz stečajne mase bit će izdvojena sredstva za izmirenje obaveza svim radnicima koji su stekli uslove za penziju, ali od riječi se nije mnogo odmaklo, jer ni prvi krug slobodne prodaje još uvijek nije objavljen. Očekuju se dva poziva i drastično smanjenje cijene, a zatim slobodna ponuda. Praksa je pokazala da je treća sreća najveća i najjeftinija, pa se i rješenje sudbi tvornice transportnih uređaja Tuzla i radnika ne može očekivati ni za još tri mjeseca.